Pozorní Hračice, takže jsou pohledy Dařice, jsou zvedané jice a uložené, je člena mistrovstvou štába. Dobré večeri, dobrodošli, no tak my jsme druhého kola. Ženské superlíge, u koně se zastavují domaši mladí radníky, ekipa Zajčara, 1949 iz istojmenog grada. Evo i aktera večerašnjeg duela, najprej gostujući sastav. Sa brojem 7 kapiten, Jana Milošević. 1. Dijana Ristić. 5. Mileva Krešević. 6. Katarina Mančić. 8. Ana Stanković. 15. Anđela Stanojlović. 17. Katarina Stevanović. 24. Dijana Petrović. 28. Jelena Balević. 31. Ivana Novakov. 33. Jovana Ivanić. 94. Ana Berić. 96. Lidija Ujedinović i 99. Alma Redrepla. A evo i domaćeg sastava, sa brojem 2 kapiten Milica Petrović. 1. Slađana Mitrović. 3. Irena Obrenović. Danas nam je divan dan jer je sa brojem 4. Ivana Palođević. 6. Brankica Đorđević. 8. Milica Ninić. 9. Nina Ninić, 10. Jovana Savić, 11. Aleksandar Novradović, 12. Ivana Milojković, 13. Anđela Sobiković, 14. Milica Ivanović, 15. Nikolina Stevanović, 17. Milena Ković, 18. Đina Petrović, 19. Milan Dešić. Trener domaćeg tima Jovica Petković, Kozlovski Živoji Maksić. Sudbena lica koja će pratiti ovaj susret, prvi sudija Danijel Trivković iz Beske, a drugi Boriša Milosavljević, također iz Beske. Delegat utakmice, proslavljena reprezentativka Milena Delić. Naravno, iz naše predstavice. Milosavljević označuje početak susreta u kome prvi napad ima gostujući sastav.
ti kako sa vremena, ni na nini milica, odnosno preko 8 milica miliš. Zabrajem 17, Katarina Stevanović. Jedan ulaz u vas. Thank you.
druga odbrana, Lidija Ujedinović.
Došla je danas bez intervencija, Ivan Milojković. Thank you.
Pančić, 2 minuta istučenja za Milu Tešić. Thank you.
Thank you.
će da ne svode domaći. Karton co wręczy Katarzynie Marczyć. Bravo, bravo.
Igra se posljednji minut prvog poluvremena. Odbrana Ivane Milojković. Znači, super liga se smeši, a? Vidjet ćemo sad u subotu kad im dođe. Ovo je, će zisilo. Zisilo i ona boja na brinu. Bila? Zavina Bila, ovo je Ovjenović. Yeah.
Ponta sam i, ali... I ona igra sad. A? Taj radnički. Ovi androidi, a? Da. Ali funkcioni su dobro, a? Koliko to ne, kad ne kupio, nešto nisu kupio? Ne sebe. Kad se pojavilo, to je bilo jednarki. To i mobilni.
očekujemo nastavak susreta u kome će prvi napad imati domaći saziv. Romančić i pod broj 7, izvinjam se, Jana Milošević i sedmerac za domaće. Milica Petrović. Thank you.
Pozdravljamo za domaći sastav. Thank you.
Thank you.
Dobro, dobro, dobro.
Skok srpski pavlja, Milice Miljić.
Bravo, bravo!
Tatjana Mitrović. Uspešnija u situaciji 1-1. Igra se poslednji minut utakmice. Dobar dan, laku noć i prijatelj.